Vlada Republike Srbije usvojila je uredbu o raspodeli podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju u 2024. godini, kojom se raspoređuje deo budžetskih sredstava u ukupnom iznosu od 77.534.504.683 dinara. Ovom uredbom propisuje se obim sredstava, vrste i maksimalni iznosi po vrsti podsticaja u poljoprivredi i ruralnom razvoju za 2024. godinu u cilju podrške nedovoljno razvijenih oblasti poljoprivredne proizvodnje i unapređenje konkurentnosti poljoprivrednih gazdinstava. Na inicijativu Ministarstva za brigu o selu, Vlada je usvojila uredbe o utvrđivanju u tri programa dodele bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom, kupovinu minibuseva za potrebe prevoza seoskog stanovništva i organizovanje manifestacije Miholjski susreti sela na teritoriji Republike Srbije za 2024. godinu. Cilj ovih programa je unapređenje uslova života i rada u seoskim sredinama. Kroz program kupovine seoskih kuća sa okućnicom, za koje je opredeljeno 500 miliona dinara, postiže se ostanak i povratak mladih u sela, dok je za kupovinu minibuseva i rešavanje pitanja mobilnosti seoskog stanovništva vlada u ovoj godini opredelila 120 miliona dinara. U cilju negovanja tradicionalnog načina života i kulturno-istorijskog nasljeđa, podržana je manifestacija Miholjski susreti sela sa ukupno 50 miliona dinara. U ponedeljak 15. januara počinje prijava građana na šalterima javnog preduzeća Pošta Srbije na teritoriji cele zemlje za korišćenje vaučera za subvencionisani odmor u Srbiji. Vlada Republike Srbije nedavno je usvojila uredbu o uslovima i načinu dodele i korišćenja sredstava za podsticanje unapređenja turističkog prometa domaćih turista na teritoriji Republike Srbije i ovom uredbom omogućava se dodela 100.000 vaučera, pri čemu se njihova maksimalna vrednost povećava sa 5 na 10 hiljada dinara. Pravo na vaučer imaju penzioneri, nezaposleni, korisnici prava na dodatak za pomoć i negu drugog lica, vojni invalidi, nosioci poljoprivrednog gazdinstva, studenti, lica starije od 65 godina koja ne ostvaruju pravo na penziju, kao i zaposleni sa primanjima do limita koji je povećan na maksimalnih 80 hiljada dinara mesečno. Prva lista ugostitelja objavljena je na sajtu Ministarstva turizma i omladine 8. januara 2024. godine, a krajnji rok za korišćenje vaučera je 20. novembar tekuće godine.